Što se tiče naše tematike o kojoj ćemo večeras govoriti, ona je široka. Široka je zato što se može posmatrati i može se tretirati sa različitih aspekata. I nedovoljno je svakako jedno predavanje od 45 ili 50 minuta da se ova tematika, znači, iscrpno obradi, odnosno da se o njoj govori. Međutim, spomenut ćemo nešto od onoga što se tiče ove tematike. Prije nego što počnemo govoriti nešto o samom hidžabu, napravit ćemo jedan uvod koji će nam uzeti nešto vremena. A to su u stvari postavke šerijata koje ne smijemo zanemariti kada govorimo o ovoj i o mnogim drugim tematikama koje liče hidžabu. Mislimo po svojim propisima. Prvo, sve što je došlo u Kur'anu radilo se o naredbama ili o zabranama, a isto tako i u sunnetu. Šerijatski obaveznici su u stanju da te propise primjene u svome životu. Dakle, sve što je uzvišeni Allah naredio u Kur'anu ili poslanik, sallallahu sallam, u sunnetu, čovjek po svojoj prirodi, kako ga je uzvišeni Allah stvorio, može te propise primijeniti u svome životu i nikakve poteškoće u tome nema. Nadam se da će se prisutni složiti sa mnom. A ako se neko ne složi, spomenut ćemo mu argument koji će ga ubijediti definitivno. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Vajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum." I borite se na Allahovom putu istinskim džihadom. On vas je odabrao. Potom kaže uzvišeni Allah: "Wama ja'ala 'alaykum fid-din min haraj." I on vam u vjeri ništa teško nije propisao. Ovaj dio ajeta i onom vjeri ništa teško nije propisao, došao u čudnom kontekstu. Borite se na Allahovom putu istinskim džihadom, treba nakon toga da bude tako, dobit ćete veliku nagradu, imat ćete džennet, imat ćete... Ne, nego se kaže nijemo u vjeri ništa teško propisao. Zašto? Zato što kada je propisan džihad ljudima, oni će odmah kazati ne možemo, teško, nikako. I uzvišen je Allah da obori takvo razumijevanje i shvatanje, da ga poništi, kaže, a nije mu vjeri ništa teško propisao. Pa džihad nije težak. Namaz nije težak. Post nije težak. Nego se stvar vraća do čovjeka i do njegovog srca. Koliko je svoje srce otvorio Allahovim naredbama i njegovim zabranama. U protivnom, ne postoji težak propis. Pogledaj se kada si počeo prvi put klanjati. Nekako pet namaza, zamazati, djelovalo previše. Ne možeš to ispoštovati. Teško ti. Nakon vremena osjetiš slast, jedva čekaš da dođe vrijeme namaza, da svoju obavezu prema gospodaru, a za ođer izvršiš. Pa nije stvar, znači, do propisa, nego je stvar do svoga srca. Pa čovjek, znači, može primijeniti sve što mu je naređeno. Jer je islam objavljen čovjeku shodno njegovoj prirodi da mu odgovara i da popravi njegovo stanje na dunjalu koji je na ahiretu. A ako dođe da ne možeš, šarijat ti daje definitivno olakšicu. I za sve ima olakšica. Pa u šarijatu ima olakšica da čovjek može kazati kada je prisiljen čak i riječi koje ne bi nikada smio izgovoriti u normalnim okolnostima. Takva je, znači, Allahova vjera i to je, znači, olakšanje ljudima, jeli, znači, da mogu sprovesti islam u svoj život. Pa su propisi, pa propisi savršeno, znači, odgovaraju prirodi čovjeka. Iz toga, kada nam dođe naredba ili zabrana u Kur'anu ili u sunnetu, nemoj kalkulisati. Nemoj sjesti i razmišljati da vidiš kada... Hoće li to meni napraviti nekakvu dunjalučku štetu ili neće? Ne može ti Allahova vjera i propis napraviti štetu. Samo mogu dobro. Mogu ti donijeti samo dobro. Pa iz toga čovjek, znači, dužan da se pokori, stvoriti ga za vođel, i zbog te, znači, pokornosti,
imat će nagradu. I ne možete, znači, donijeti nego dobro.